الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Zahvaljujem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima, donosim salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove sredbenike do sudnjeg dana. Od Az-Zubaira ibn Adija se prenosi da je rekao: Atejna Anas ibn Malik radijallahu anhu fa šakevna ilaihi ma nelqa min al-hađađ. فقال اصبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم رواه البخاري. Od Zubeira ibn Adija se prenosi da je rekao: došli smo Enesu ibn Maliku radijallahu ta'ala anhu i požalili se na ono što doživljavamo od Hadžađa, misli se na Hadžađa ibn Jusufa. Pa je rekao: isbiru, strpite se. فَإِنَّهُ لَا يَأْتِ عَلَيْكُمْ زَمَانٌ إِلَّا وَلَّذِ بَعْدَهُ شَرْبٌ مِنْهُمْ. Neće vam doći vrijeme, a da ono koje slijedi nije gore od njega. Neće doći vrijeme, neće doći zeman, a da ono rekao im Enes ibn Malik, strpite se, rekao mu Enes ibn Malik, strpite se, strpite se, neće vam doći vrijeme, a da nakon njega neće doći teže, odnosno gore vrijeme od njega. Hatta telqa u rabbekum, sve dok ne sretnete svoga gospodara. Dakle, svako vrijeme koje dolazi, bit će teže. Kaže, čuo sam to od vašeg vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Hadis bilježi Buharija u svom sahihu. Imam an-Nawawi rahimehullahu ta'ala je naveo ovaj hadis od Zubejra ibn Adija, odnosno u predaju od Zubejra ibn Adija, da su došli Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu, koji je inače živio, njega nazivaju Muammar, čovjek koji je živio 100 godina. Živio je oko 90 godina nakon hidžre. Oko 90 godina nakon hidžre. Tako da je doživio vrijeme nepravednih vladara, doživio je određena iskušenja. Pa je Zubeir ibn Adi došao sa grupom ljudi do Enesa ibn Malika i požalio se na ono što doživljavaju od Hadžađa ibn Jusufa. A on je jedan od halifa Beni Umeje, od Umejevića, koji je inače bio nasilnik, bio nepravedan vladar. On je čak opsjedao Mekku u namjeri da ubije Zubeira ibn al-Avvama, da ubije Abdullah ibn Zubeira, radijallahu ta'ala anhu, da ubije Abdullah ibn Zubeira. Pa je, zamislite, između ostalog, čak granatirao Ka'bu sa onim katapultom, je gađao Ka'bu. Tako da je čak oštetio Ka'bu. Nije je srušio u potpunosti, ali je napravio oštećenja na Ka'bu. Inače je puno činio nasilje nad ljudima. O njemu i njegovom nasilju, čak u ubijanju istaknutih ličnosti poput Sa'id ibn Džubeira, koga je on pogubio, i brojni drugi vrijedni ljudi iz ovoga ummeta. On nije imao milosti prema ljudima, prema onima koji nisu bili njegovi istomišljenici. Borio se protiv ashaba radijallahu ta'ala anhum i tako dalje. Pa je između ostalog narod živio težak period, živio teškim iskušenjima. Pa su došli i požalili se Enesu ibn Malik radijallahu ta'ala anhum. A Enes ibn Malik, znajući za oporuku Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, da će svako vrijeme koje bude dolazilo biti gore od onoga u kome čovjek živi, on ih je posavjetovao da se strpe na tome. Posavjetovao ih je da se strpe na tome.
Dakle, Hadžadž ibn Jusuf je bio čovjek, bio halifa, namjesnik, koji je inače činio mnogo nepravde i mnoge ljude je bespravno ubio i pogubio. Zato je Enes ibn Malik, radijallahu ta'ala anhu, rekao ovoj delegaciji: Isbiru, strpite se. Naredio im je strpljivost na nepravdi koju doživljavaju ili koju će doživjeti od nepravednih vladara. Jer nepravedni vladari nisu živjeli samo u jednom vremenu, nego je to oporuka za svaku generaciju da će u njihovom vremenu biti oni koji će biti nepravedni, koji će biti njihovi namjesnici. Odmah, vrlo brzo, nakon smrti Allahovog poslanika, alejhi salatu ve selam, pojavila su se neka iskušenja, pojavila se fitna. Suočili su se sljedbenici Muhammeda, alejhi salatu ve selam, sa mnogim iskušenjima. Suočili su se sa mnogim teškim fitnama, pa su na vlast došli ljudi koji su činili nepravdu onima koji su bili njihovi podređeni. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَكَذَلِكَ نُوَلِّ بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Mi ćemo nad nekim silnicima dati da namjesnici budu silnici zbog onoga što oni svojim rukama uradi, zbog njihovih dijela koja oni uradi. Čovjek ne traži uzrok, odnosno razlog nepravednog vladara u sebi, nego uvijek pokušava tu krivicu prebaciti na vladara i kazati on je nepravedan. A u suštini moramo znati da nepravedni vladari bivaju postavljeni kao vladari, odnosno namjesnici, ljudima koji su takvi, iz naroda, od njih. Tako se spominje da je jedne prilike jedan od halifa Beni Umeyje, Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna da se misli o Abdul Meliku ibn Marwanu, koji je sakupio ljude koji su bili razboriti i čuo je da ljudi govore o namjesnicima i da govore o nepravdi. Pa je on sakupio te ljude i rekao im: o ljudi, želite li vi da mi budemo vama namjesnici kao što su bili Abu Bekr i Omar? Pa su rekli: želimo. Onda im je rekao Abdul Malik ibn Marwan: vi budite kao oni kojima su namjesnici bili, odnosno halife bili, Abu Bekr i Omar. Vi budite poput njih, pa ćemo i mi biti prema vama kao što su i oni bili prema njima. Tako je jedne prilike jedan haridžija došao Ali ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu i rekao mu: šta se to dešava? Ljudi govore o tebi nešto. Smatraju da imaš pogrešaka, da nešto nije u redu. A to nije bio slučaj sa Abu Bekrom i Omerom. Nisu imali nikakvih replika na postupanje Abu Bekra i Omera. Ali kad su ti u pitanju, ima negodovanje od strane ljudi. Pa mu je rekao Ali ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu: ja i slični meni bili smo podređeni Abu Bekru i Omeru. Oni su bili halife meni i sličnima meni. A kaže: u moje vrijeme ja sam halifa, odnosno namjesnik tebi i sličnima tebi. Kad ste se vi pokvarili, onda se desilo da sam vam ja namjesnik. A dok sam bio ja i slični meni, onda je bio Abu Bekr i Omer namjesnici. Dakle, to bi bilo značenje ovog govora Ali ibn Abi Talib radijallahu ta'ala. Čovjek kada ima za namjesnika, odnosno pretpostavljenog, nekog koji je nepravedan, treba prvenstveno da analizira svoje postupke i da vidi kako je njegovo stanje. Jer zbog čovjekovog stanja
bude mu takav i namjesnik, odnosno nadređeni. I čovjek treba prvenstveno da traži pogrešku u samome sebi. Ovo ne znači da se ne može desiti da namjesnik bude sam po sebi nepravedan. I ne možemo govoriti ovdje, dakle, o generalnom pravilu za svaku situaciju i za svako vrijeme i za svako mjesto. Ali čovjek treba da analizira prvenstveno svoje stanje i da potraži pogrešku u samome sebi. To je najpreče. Desit će se nekada da čovjek zaista bude pravedan, da ima namjesnika koji nije takav. Ali u većini slučajeva uzrok je u samim ljudima, pa Allah dželešanu zbog njihovog nepravednog postupanja i zbog njihovog griješenja prema Allahu subhanahu wa ta'ala daje im namjesnike i vođe koji su adekvatni za njih, za njihov način ponašanja, za njihov nivo pridržavanja propisa, vjere i tako dalje. U današnje vrijeme, evo, da to malo analiziramo i da spustimo našu stvarnost, ljudi obično govore vlast je ovakva, vlast je onakva, vlast je ovakva, vlast je onakva, oni koji su na položaju ovakvi su, onakvi su. Uvijek ćemo naći onaj replike u pogledu onih koji su na vlasti. A čovjek u suštini ne analizira svoje postupke. Uopće se ne pita zbog čega nam je vlast takva. Kažu, kaznimo vlast, izaberimo drugi. Kako će ih kazniti onaj ko nerazborito razmišlja? Onaj ko griješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kako će izabrati onoga ko će biti pravedan? Vidite, ljude ogrezle u grijehu, a žele da im bude dobro. Kako da mu bude dobro? Kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرْجِ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتَ اَيْدِ النَّاسِ. Pojavio se nered na kopnu i na moru zbog onoga što ljudi radi. Zbog toga se pojavio nered na kopnu i na moru. Kad pogledam od raširenosti griješenja poput krađi, poput korupcije, poput prisvajanja tuđeg imetka, poput činjenja nepravde i nasilja, poput nepravde i nasilja unutar porodici, poput nepravednog ponašanja, nepravednog odnosa prema komšijama, nepravednog odnosa prema radnicima, nepravednog odnosa prema poslodavcima, nepravednog odnosa prema ovoj ili onoj strukturi ljudi u društvu, onda čovjek dođe do rezultata da se zaista nered na kopni na moru pojavio. Potvrdi se, dakle, ovaj kuranski ajet da se nered zaista na kopni na moru pojavio samo zbog dijela ljudi. Samo zbog dijela ljudi. Zašto ljudi propadaju? Zbog grijeha koji čine. Ovdje ću preporučiti svakom onom ko nije tu knjigu pročitao da je iskoristi priliku kada bude mogao da tu knjigu pročita od Ibn Qayyim rahmetullahi ta'ala alejhi, Bolest i lijek. Knjiga u kojoj je Ibn Qayyim rahmetullahi ta'ala alejhi razradio problem griješenja, problem onoga što prouzrokuje čovjeku mnoge belaje u njegovom životu. Jer grijesi su ti koji prouzrokuju čovjeku mnoge belaje u životu. Koliko ljudi bi bilo pošteđeno glavobolja, pošteđeno propasti, da recimo samo nisu kamatom, da nisu radili s kamatom i da se ne bave kamatnim poslovima, da nemaju u svom imetku ništa od kamate. Znate li koliko bi se zla sačuvali? Recimo, kada bi čovjek vodio računa o tome da ne bude nepravedan, znači da se potrudi da bude pravedan prema porodici, prema djeci, prema komšijama, prema radnicima, prema poslodavcima, prema, dakle, ljudima općenito. Znate li koliko bismo se riješili glavobolja? Jer čovjek kad učini nepravdu, njegovo srce se uznemiri. Znate li koliko bismo bili u plusu kada bismo češće spominjali Allaha subhanahu wa ta'ala? Jer spominjanje Allaha dželešanu smekšava ljudsko srce, a spominjanje ljudi ukrčuje ljudsko srce i čini ga grubim i okrutnim. Sve što čovjek više Allaha spominje, sve njegovo srce mekše.
Čovjek bi na jednoj strani bio u plusu i bio bi u dobitku, a na drugoj strani sačuvao bi se mnogih belaja. Ostavljanje griješenja je put ka sreći ovoga i budućeg svijeta. Ali, nažalost, kada se pojavi taj fesad, onda se, naravno, on samo množi. Pogledajte, kad kažemo ljudima, zabranjeno je, na primjer, zabranjeno je konzumiranje droge. Pa legalizovali su negdje. Pa da nema ništa to, to ništa nije plaho opasno. To samo malo djeluje opuštajuće na ljude, pa to je, radi se o jednoj, o jednom jointu, ništa to neće puno napraviti. Pa jedno, samo malo je to omladina da se malo opusti. Pa kad dođe u opasnost njegov život, kad dođe u opasnost život njegovih roditelja, pa kad dođe u opasnost život komšije, pa kad dođe u opasnost imovina komšije, samo od jednog prijestupa, zamislite, samo jedan prijestup. Zbog krize ide opljačkati komšiju. Zbog krize ubije čovjeka. A jedan prijestup. Posljedice samo jednog grijeha. Ili recimo, zinaluk, prevara, supružnik. Zbog prevare supružnika, posljedicu nosi dijete, posljedicu nosi sam počinioc tog djela, posljedicu nosi žena. Nekada takvi slučajevi završi ubistvom, nekad samo ubistvom. Nekad takvi slučajevi završe kudi kamo tragični sa ubistvom djece, pogubljenjem djece i tome slično. Nekada bude ubijen punac, punica, nekada bude ubijen svekar i svekrva, sve kao rezultat prevare, jedne prevare u bratu. A onaj ko se drži čednosti, čestitosti, živi čedan i čestit život, daleko od takvih stvari, bit će pošteđen svih ovih belaje. Lanca grijeha. I sad zamislite, kad se čovjek sačuva recimo tih takvih grijeha, u kakvom rahatluku će živjeti? Za razliku od onih kojima su takvi postupci sasvim normalni za njihov život i smatruju to sasvim normalnim i uobičajenim načinom života. I vidite ih kako se pati u životu i kako jednostavno ne mogu najjednostavnije situacije u životu da riješi. Jer što mi se ovo sve na leđa popelo, kako teško živim, ne mogu da nađem izlaz, gdje se krije tajna izlaska iz takve krize? Tajna se krije u tome da se čovjek Allahu pokaje za počinjene grijehe i da popravi svoj odnos prema Allahu. Zasigurno će izići iz takvog tjeskobnog stanja. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, s obzirom da je nama obaveza da se strpimo na nepravdi koja nam bude učinjena, obaveza. I vidite da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadithu koga je prenio Enes radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, isbiru, strpite se, obaveza da se strpimo. Allah subhanahu wa ta'ala to potvrđuje riječima, ja ayyuhalladhina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Lijek za uspjeh. Lijek, riječ Allaha subhanahu wa ta'ala. Ja ayyuhalladhina amanu. Doziva vjernike i kaže ovi koji vjerujete, o vjernici. Isbiru wa sabiru. Budite strpljivi i izdržljivi. Budite strpljivi i izdržljivi. Varabitu i na granicama bdite. Vattakullaha la'allakum tuflihun. I bojte se Allaha da biste bili spašeni, da biste uspjeli. Strpljivost i izdržljivost su osobine koje trebaju da krase vjernika. S tim osobinama vjernici uspijevaju u životu. Da je baš tako jednostavno da čovjek bude istrajan u vjeri, masa ljudi bi danas bila ovdje u mesdžidu. Ali čovjek se mora odreći nekih stvari da bi mogao da bude u mesdžidu, da bi mogao da sluša Allahove dželešanu riječi. Da mu to nije postalo monotono jednog trenutka u životu, jer je to robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala i to je slast za ljudsko srce. Zato Allah subhanahu wa ta'ala nam naređuje da budemo strpljivi, da budemo izdržljivi, da na granicama bdijemo, da se njega uzvišeno bojimo,
jer to je način da u životu uspijemo. Ljudima neće doći vrijeme, a da ono koje slijedi neće biti teži. I zaista je tako, s napomenom, da to zlo koje će se pojavljivati u vremenima koja slijedi, ne mora značiti da je općenito i da obuhvata sve ljude, da obuhvata svaku situaciju. Ona može biti djelimično u određenim segmentima, a da u drugim segmentima bude dobra. I to je Allahova dželešanu mudrost. Mi vidimo kolika je podijeljenost ljudi u današnje vrijeme. U neka prošla vremena ta podijeljenost je bila manja. Podijeljenost je bila, ali je bila manja. Kako vrijeme prolazi, sve su ljudi podijeljeni. Sve se ljudi više dijeli. Sve se ljudi više razilaze. Tako da dolaze teža i teža vremena, a obično ljudi u današnje vrijeme kažu nije prije bilo ovakvih iskušenja kao što su sad. Jeste bilo iskušenja, samo su se ljudi drugačije nosili prema tim iskušenjima. Samo su se ljudi drugačije nosili. Danas kažu, na primjer, danas žene hodaju razgoliće. Prije nije bilo takvo vrijeme. Ko kaže da nije bilo? U vrijeme kad je počela dolaziti objava, žene su nepropisno obučene i vrlo nage obilazile čak oko Kabe. Nije bilo prije raširenosti zinaluka. Kako nije bilo? Žena koja bi htjela zatrudniti prije nego što je Allah objavio Kur'an, kad bi htjela zatrudniti, ona bi okačila na svoju kuću neki znak, neku zastavicu ili slično tome haljinče, i to bi bio znak da muškarci dolazi kod nje. Pa se kasnije utvrđivalo čije je to dijete i tako dalje. Ko kaže da nije bilo iskušenja i prije, jeste, bilo je. Ali je postojala snaga vjere, kada je objava došla, postojala snaga vjere, pa su ljudi ostali. Znate, ljudi su se opijali. Opijali u početku dolaska objave. Pa je u tri etape zabranjen alkohol. Su ljudi ostavili alkohol. Znači, snaga vjere čovjeka tjera na visok moral. Ta predanost Allahu subhanahu ta'ala čovjeka tjera da ostavi mnoga zla, a da se prihvati onoga što je Allah subhanahu ta'ala naredi, sa čime je Allah dželešanu zadovoljan. A onaj ko živi takvim životom, živi život koji ima svoj smisao. Jer ljudi koji nisu shvatili smisao svoga postojanja, vidite ih kako u životu uvijek nekud idu. A kada biste ih pitali gdje idete, ne bi vam to znali reći. Nalaze se u lavirintu. Hodaju lijevo, desno, gore, dole, ali ne mogu da nađu izlaz. Ne vide više smisla u svom životu. Upravo zbog toga što nisu shvatili smisao postojanja čovjeka. Zamislite, čovjek svu svoju pažnju usmjerio u pravcu onoga što mu je sredstvo za život. A zapostavio ono zbog čega je stvoren. Zapostavio je život svoga srca, zapostavio je robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog toga što je zapostavio ono zbog čega je stvoren, Allah je dao da se njegovo srce otuđi. Zbog raskošnog života i zbog velike posvećenosti dunjaluku, njegovim ukrasima, udobnosti tijela, ide tu na uštrb života srca. Ide to na uštrb onoga zbog čega smo stvoreni. I kada se to pojavi, od čovjeka se pojavljuje i otuđenost. Shodno, dakle, čovjekovoj udaljenosti od tih pravih vrijednosti zbog kojih je čovjek stvoren. Dakle, koliko god se čovjek više posvijeti ovom svijetu, zapostavit će ahiret. To ne znači da čovjek ne treba da privređuje i da radi za ovaj svijet. Samo mora čovjek da zna da je stvoren radi robovanja Allahu dželešanu. I da imetak koji stiče ga radi Allaha subhanahu ta'ala, i da ga troši na Allahovu putu. Da bi živio dostojanstveno
i da bi se što lakše približio Allahu Dželešanu. Nije stvoren da bi sticao imetak. Nije stvoren da bi pravio sebi užitak ovoga svijeta, a zapostavio ahiret, ejadu billah, nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva puta onih koji su opsjednuti sticanjem imetka, a zapostavili su život na budućem svijetu. Jer kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, wallahi mal faqr akhsha alejkum. Tako mi Allaha, ja se ne bojim siromaštva za vas. Wa innama akhsha alejkum an tuftaha alejkum ad-dunya fatunafisuha kama tanafasaha min qablikum فَتُهْلِكُكُمْ كَمَا أَهْلَكَتْهُمْ. Ali se kaže, bojim da vam dunjaluk ne bude, da vam se dunjaluk ne otvori. Ako vam se otvori, dakle kada vam se dunjaluk otvori, vi ćete se natjecati u dunjaluku. Kao što su se natjecali oni prije vas. Pa da vas to upropasti kao što je upropastilo njih. Jer natjecanje u dunjaluk čovjeka vodi u propast. I ovo je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Jer natjecanje u dunjaluku ljude vodi u propast. A natjecanje u djelima koja će čovjeka približiti Allahu subhanahu wa ta'ala je natjecanje u dobru. Pa zamolimo Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će se natjecati u činjenju dobra, a koji će biti daleko od puta onih koji se natječu na putu sticanja dunjaluka i njegovih ukrasa. Iz ovog haditha trebamo naučiti još jednu veoma važnu stvar, a to je da se strpimo na nepravdi nadređenih, da se strpimo na nepravdi nepravednih vladara i namjesnika koji budu postavljeni. Nemojmo zaboraviti da sva nepravda koja nam bude učinjena, da ćemo stati i mi i naši nadređeni na sudnjem danu pred Allaha subhanahu wa ta'ala, koji će izravnati račune među nama. Svako će uzeti svoj hak, nikome nepravda neće biti učinjena. Zbog toga čovjek se ne treba žalostiti zbog takvih stvari. Naravno, neće čovjek ostati skrštenih ruku da ne traži svoj hak i svoje pravo. Ali u isto vrijeme ne smije da pravi nikakav bunt, da pravi nered, da bi kojim slučajem posio neki fesad, da se krv možda čija prolije u namjeri da se dođe do nekog svog prava. Ne zaboravimo da je Uthman radijallahu ta'ala anhu, iako je imao svoju vojsku, čuvare imao, kada su došli da ga ubiju, da je učio Kur'an, i da je zabranio čuvarima koji su bili kod njega da se suprotstave njegovim ubicama. Rekao im je da slučajno ne bi koji se suprotstavio njegovim ubicama, ljudima koji su došli da ga ubiju, da se ne bi kojim slučajem prolila krv muslimana zbog njega. To je bio Uthman radijallahu ta'ala. On nije mogao dozvoliti da bude prolivena krv muslimana zbog njega. On je bio halifa. Iako su ušli tu i ubili su ga dok je učio Kur'an, a njegova krv je pala na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, fesejekfikehumullah, dovoljan im je Allah. I zaista je dovoljan Allah subhanahu wa ta'ala da ih kazni primjereno za ubistvo zeta Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, i to dva puta, za trećeg najboljeg čovjeka u ovome ummetu, a to je Uthman radijallahu ta'ala anhu, jer znamo da su halife po vrijednosti onako kako su bili i po hilafetu, da je najvrijednije Abu Bekr, zatim Omar, zatim Uthman, a nakon njega dolazi Alija ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu. Oni su se osmijelili, prolili su njegovu krv i inša Allahu ta'ala da će biti i kažnjeni onako kako su i zaslužili. Ali ovaj slučaj sam samo spomenuo zbog toga što je ovaj postupak Uthmana radijallahu ta'ala anhu zadivljujući, iako je znao da su došli s namjerom da ga ubiju, ipak nije dozvolio da se bilo ko suprotstavi, da ne bi kojim slučajem bila prolivena nečija krv
zbog njega, radi Allahu ta'ala anhu arba. Allaha subhanahu ta'ala molim da nam naše grijehe oprosti, da nas učvrsti na putu istine, da nas nastavi u džennetu sa poslanicima našeg vjernika, iskreno i dobrodošli. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.